Poštovani, obaveštavamo vas da se naša škola uključila u humanitarnu akciju prikupljanja novčanih sredstava za lečenje Veljka Savića i Lazara Stojkovića. Sa tim ciljem, u sredu, 24. novembra, sa početkom u 17.30 časova, u holu naše škole održat će se humanitarni koncert muzičkog ansambla Penečki biseri. Humanitarna akcija traje od 16. do 24. novembra, a sva prikupljena sredstva od koncerta ići će na lečenje Lazara i Veljka. Čekamo vas!